Savremeni krovni sistemi imaju osmišljene načine za održavanje krovnih površina kao važnih elemenata svakog stambenog objekta. Danas vam pokazujemo kako se pravilno postavljaju stepenice za bezbjedno hodanje po krovu. Prema tehničkim propisima, krov kao sastavni konstruktivni dio objekta, kao i svi dijelovi krova, mora biti projektovan i izveden tako da u slučaju potrebe u toku eksploatacije trajno obezbjeđuje sigurno kretanje na neprohodnom krovu uz propisane mjere bezbjednosti. Razlozi za kretanje po neprohodnom krovu mogu biti različiti, ali pretežno vezani za redovno ili povremeno održavanje krova ili neke instalacije koja je u njegovom sastavu ili je postavljena na njega. Za potpuno nesmetan i bezbjedan hod po krovu, tondah stepenice za hodanje po krovu su idealno rješenje. Stepenice za bezbjedno kretanje po krovu proizvode se od najkvalitetnijih atestiranih materijala u dužinama od 400 i 800 mm. Prednosti krovnih stepenica su da se jednostavno, brzo i lako postavljaju. Ne zahtijevaju nikakvo naknadno i posebno održavanje, univerzalne su jer su primjenljive za sve nagibe kosog krova i za sve vrste crijepova. Tondah stepenice, kao i ostalu sistemsku opremu i sve vrste glinenog crijepa, proizvodi regionalni lider opekarskih proizvoda Wienerberger Kanjiža d.o.o. Evo kako se pravilno postavljaju stepenice za hodanje po krovu.